Ukrajinske jedinice su prilikom pokušaja da pređu na levu obalu Dnjepra tokom jula izgubile oko 900 ljudi. To je saopštio vršilac dužnosti gubernatora Hersonske oblasti Vladimir Saldo. Ruska vojska je uspešno odbila sve neprijateljske napade. Za tri nedelje uništeno je više od 30 motornih čamaca, 2 tenka, 28 haubica, 2 višecevna sistema i 2 radara. Također, prema rečima Salda, uništeno je i 7 skladišta municije i 2 komandna mesta. Neprijatelj je većinu gubitaka pretrpeo kada je pokušao da pređe Dnjepar u oblasti Kimburske kose i Antonovskog mosta.